Guess what, Eggman? I'm not leaving Earth. You are. You're not going to... Pogodak, skoro 2 minuty, skoro jedna. Sjajno. Zato što treba nekada Kulio, Kluž, pogledam direktno iz kornjera, vidite da će ovdje, to je da malo da mi gaču leđe, još sam reći, gol direktno iz kornjera, majstorija.